Niži procenat naplate dugovanja javnog preduzeća Ingas iz Inđije. U Sremu najveća prosečna zarada u Pećincima, najmanja u Irigu. U današnjoj emisiji o razlozima farmera koji napuštaju proizvodnju mleka. Pekarski dani u Rumi. Pravoslavna crkva u Inđiji spremna za proslavu gradske slave. Inicijativa za smenu rukovodstva u Fudbalskom savezu Vojvodine. U četvrtak ujutru hladno, 9 stepeni, tokom dana razvedravanje, maksimalna do 17. Dobre vesti stigle su iz javnog preduzeća Ingas Inđija o smanjenju cene gasa od 1. juna. Cena ovog energenta će biti niža za oko 6%, ali za sve potrošače. Sa druge strane, ono što nije dobro, da je naplata potraživanja ovog preduzeća od korisnika najniža u posljednjih nekoliko godina. Nove vesti su dobre, ali radnici javnog preduzeća Ingas ovih dana pokušavaju da nađu najbolje rešenje kako bi obe strane, i snabdevač i potrošači, bili zadovoljeni. Prvi da naplate potraživanje, a drugi da izmire svoje obaveze na najbezbolniji način. Opomene za one koji nisu platili prethodne će biti slate uz nove račune, a prinudna naplata putem trećih organa je poslednja instanca, kojoj ni ovo preduzeće ne želi da pribegava, iako je to pravilnikom o radu propisano. Do prošle godine smo držali taj neki procenat 92, 93, 95% naplate. Sad smo tu na negde malo jače od 80%. Pokušali smo u ovim mesecima, kad je bila grejna sezona, da ne isključujemo ljude, da im ne stajemo još, što kažem, na tu muku da ostane bez grejanja. Pre nekoliko godina postojala je mogućnost plaćanja dela računa u mesecima van grejne sezone. Međutim, kao i za cenu, tako i za ovu mogućnost, pravila i uslove diktira dobavljač, to jest Srbijagas. Dobavljača prenosimo na naše potrošače i mi nismo u mogućnosti da ponudimo bilo kakve bolje opcije, zato što baš iz tih razloga nenaplaćenih potraživanja i od domaćinstava i od privrede i od budžetskih korisnika. Kada bi mi imali situaciju da idealnu situaciju da imamo naplaćeno bukvalno sve ono što potražujemo, da ne pričamo o sudskim sporovima, procesima, mi bi u svakom slučaju mogli da ponudimo ljudima još bolje uslove. Direktor javnog preduzeća Ingas se nada da će pojeftinjenje cene gasa od juna biti samo prvo u nizu, s obzirom na kretanje cene naftnih energenata na svetskom tržištu. Takođe, bitan faktor je i kurs dolara, tako da ćemo svi sa zebnjom čekati novu grejnu sezonu i nadati se da će se trend pada cene sirove nafte nastaviti, a dinar na svetskom deviznom tržištu napredovati. Nacionalna agencija za održivi razvoj svečano je danas u Rumi uručila međunarodno priznat sertifikat ISO 9001 toj opštini. Sertifikacija je sprovedena u kratkom roku, trajala je oko 3,5 meseca i uspeli smo da opravdamo sva sredstva koja smo dobili od pokrajinskog sekretarijata. Sertifikat je zvanično stečen 30. marta kada smo imali proveru nezavisnog tela CESNA koji je pri Institutu za sertifikaciju u Barceloni. Moram da istaknem da opštinska uprava u Rumi je prva u Sremu koja posjeduje sertifikat ISO 9001, rekao je načelnik opštinske uprave Dušan Ljubišić. A prema podacima Republičkog zavoda za statistiku u Sremu, najveću prosečnu zaradu prošlog meseca imali su zaposleni u Pećincima, a najmanju u Irigu. Prosečna neto zarada zaposlenih u Sremskoj Mitrovici prema podacima zavoda u aprilu iznosila je 41.112 dinara. U Inđiji zaposleni su bruto zaradili 51.618, odnosno bez poreza i doprinosa 37.784 dinara. Zaposleni u Pećincima su zaradili najviše u Sremu, 49.102 dinara.
Zaposleni u Rumi ostvarili su neto zaradu od 38.000 dinara, dok je u Šidu prosečna plata bila nešto viša, 44.200 dinara neto. Najmanje su zaradili zaposleni u Irigu. Njihova aprilska zarada bez poreza i doprinosa bila je samo 31.207 dinara. Na granici siromaštva u prošloj godini u Srbiji je bilo 25,6% građana, odnosno svaki četvrti, dok je stopa rizika od siromaštva ili socijalne isključenosti iznosila 43%. Ovo je objavio Republički zavod za statistiku. Najviše su izloženi riziku od siromaštva mladi od 18 godina, a najmanje stariji od 65 godina. Najveću stopu rizika od siromaštva imaju članovi domaćinstava koja čine dve odrasle osobe sa troje ili više izdržavane dece. U zavisnosti od radnog statusa, kod građana starih 18 i više godina, najizloženiji riziku od siromaštva su nezaposleni, dok je najniža stopa rizika od siromaštva kod zaposlenih kod poslodavaca. Kod samozaposlenih ta stopa iznosi 39%, kod penzionera 13%. U anketi o siromaštvu Republičkog zavoda za statistiku učestvovalo je 6.000 domaćinstava, odnosno 16.220 građana starih 16 i više godina. Anketa je sprovedena metodom direktnog intervjua i bila je anonimna. Na posljednjem popisu 2011. godine Srbija je imala 7.183.000 stanovnika. I dalje ekonomija, ali statistički posmatrano. Prosek aprilske plate bio je 45.605 dinara, a prosečna penzija jedna malo veća od polovine plate. Prosečna penzija za prošlu godinu za kategoriju zaposlenih iznosila je 26.159 dinara, za samostalne delatnosti 24.772, dok su poljoprivrednici u proseku dobili 10.274 dinara. Agencija za privatizaciju danas je objavila prodaju kapitala preduzeća Putevi iz Sremske Mitrovice. Početna cena za puteve je 968.087 evra. Nakon Vojvodine i proizvođači mlijeka u drugim delovima zemlje, posljednjih dana suočavaju se sa otkazima otkupa i daljim padom cena. Prvi na udaru su mali proizvođači koje otkupljivači mlijeka na raznorazne načine teraju da odustanu od predaje mlijeka. Nekada je to otkupna cena, ponekad vraćanje mlijeka pod izgovorom da je kiselo ili da u njemu ima vode. Tek krajnji cilj je smanjenje količine za otkup, a već sada u Srbiji na dnevnom nivou ima 200.000 litara viška. Posebno su na udaru mali i socijalno ugroženi proizvođači koji posjeduju jednu ili dve krave i koji se tretiraju kao da imaju kućne ljubimce. Ministarstvo poljoprivrede je još početkom aprila najavilo stabilizaciju tržišta i da će doći do otkupa viškova, koje će biti prerađeno u mlijeku u prahu. Međutim, efekti na terenu se ne primećuju, bar ne u Vojvodini. Ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković tvrdi da to ministarstvo i vlada nastoje da pomognu malom poljoprivredniku i domaćoj proizvodnji, pa su zaštićene premije za mlijeko, povećana izdvajanja po grlu sa 20.000 na 25.000 dinara. Uvedena je zaštitna mera za uvoz mlečnih proizvoda. Većina mlekara je početkom maja snizila otkupnu cenu mlijeka za 1 do 3 dinara, što je dodatno pogoršalo i onako loš položaj seljaka. Zato oni masovno napuštaju ovu proizvodnju. U Rumi su u toku pekarski dani. U pitanju je dvodnevna međunarodna konferencija u okviru industrije pekarstva. U okviru pekarskih dana bit će priređena i izložba 15 firmi koje se bave opremom, repromaterijalom i sirovinama za pekarstvo. A MUP u Rumi rešio je seriju od 13 teških krađa u centru tog grada za koje se osnovano sumnja da su ih izvršila dvojica maloletnika iz Pećinaca. Sumnja se da su noću razbijali prozore ili staklo na ulaznim vratima prodavnica, cvećera, frizerskih salona i jedne crkvene suvenirnice, ulazili u objekte i uzimali novac,
Protiv njih biće podneta krivična prijava. A opština Pećinci je kupila novi minibus za prevoz učenika na školska takmičenja, prevoze sportskih klubova i udruženja građana, a koristit će ga i opštinska uprava za svoje potrebe. Minibus je vredan 8 miliona dinara, kupljen je na leasing na 60 meseci, a mesečna rata od 986 evra je znatno niža od sume koju u ovom trenutku opština izdvaja za finansiranje prevoza na sportska i školska takmičenja i za putovanja kulturno-umjetničkih društava na nastupe. Tako da će ova lokalna samouprava ostvariti značajnu uštedu u budžetu, a minibus im ostaje u trajnom vlasništvu. Kancelarija za mlade opštine Inđija poziva mlade umetnike različitih profila da se prijave za učešće na festivalu Urban Fest 2015, koji će se organizovati u julu. Poziv je otvoren za hip-hop, rap, heavy metal, rock bendove, likovne umetnike, grafičke dizajnere, fotografe i filmske umetnike. Urban Fest 2015 realizovaće se u 4 festivalska dana, a ima za cilj promociju autorskog stvaralaštva, afirmaciju mladih umetnika i razvijanje alternativne kulture mladih u Inđiji. Ovaj konkurs je otvoren do 21. juna. Pravoslavna crkva u Inđiji spremna je za proslavu gradske slave, za praznik silaska Svetog Duha na apostole, duhove koji se proslavljaju u nedelju 31. maja. Sveta liturgija u hramu Vavedenja Presvete Bogorodice počeće u 9 časova. Slavska litija ulicama Inđije polazi od hrama Vavedenja u 5 popodne i prolazit će ulicama Cara Dušana, Kralja Petra I, Mitrovdanskom, Jug Bogdanovom, Vojvode Stepe i nazad do hrama. Rezanje slavskog kolača ispred crkve je u 18 sati, a u nastavku će biti služen akatist Presvetoj Bogorodici Lepavinskoj. U toku je utakmica predposljednjeg kola druge Sremske lige između Inđijskog železničara i borca iz Martinaca. Ova utakmica je započeta u nedelju, ali je zbog loših vremenskih prilika sudija prekinuo meč u 15. minutu. A u kući fudbala u Staroj Pazovi održana je Skupština Fudbalskog saveza Srema. Četvrta redovna radna skupština Fudbalskog saveza Srema bila je burna. Pred fudbalskim radnicima i delegatima bilo je 11 tačaka dnevnog reda koje su vrlo brzo iscrpljene, ali se pod tačkom raznom vodila velika polemika. Sem priče o trenerskim i sudijskim mukama, na predlog Dragana Despotovića kao predstavnika fudbalskog kluba Donji Srem i člana Fudbalskog saveza Pećinci, pokrenuta je inicijativa oko smene aktuelnog rukovodstva u Fudbalskom savezu Vojvodine. U raspravi su učestvovali pomenuti Despotovića, replicirali su mu Aleksandar Umelić, predsednik Fudbalskog saveza grada Sremska Mitrovica i Slavko Tuveđić, predsednik područnog Fudbalskog saveza u Sremu, koji je ponovio da je predsednik Fudbalskog saveza Srbije Tomislav Karadžić poslao dopis da izbora neće biti i da ova organizacija treba da se bavi poboljšanjem uslova i rada na teritoriji koju pokriva. Karatist Inđijskog železničara u kategoriji nada u borbama Damjan Ćirić do 55 kg i Stefan Lemajić do 45 kg, kao i kataš Đurađ Vukobratović sa kupljenim bodovima sa 3 bodovna turnira i državnog prvenstva, izborili su odlazak na Balkansko prvenstvo za nade koje se održava u Herceg Novom u Crnoj Gori od 29. do 31. maja. Ovo je bio još jedan uspešan nastup za karate klub Železničar na Dunav Kupu za nade i pionire koji je održan u Futogu. Na ovom posljednjem bodovnom takmičenju za reprezentaciju Srbije takmičari Železničara izborili su odlične rezultate. Prvo mesto u katama izborila je Anđela Marčetić u kategoriji pionira, drugo je zauzela Elena Gajić u kategoriji poletaraca, dok je Maša Ninković morala da se zadovolji četvrtim mestom. Ove godine sportska organizacija Srećno srce realizuje projekat Radosno detinjstvo kroz igru i sport. Ovaj projekat podrazumeva besplatnu školicu sporta za sve devojčice i dečake predškolskog uzrasta i od 1. do 4. razreda. Treninzi će biti održavani na školskom igralištu u Čalmi, a prvi trening je već održan u ponedeljak 25. maja. Koordinatorka projekta i glavni zaduženi za trening je profesor fizičkog vaspitanja Mirela Malešević. Do kraja ove sedmice jutra će biti hladna, ali u toku dana suvo sunčano i porast temperature. U četvrtak ujutro hladno, do 9 stepeni, promenjivo oblačno i još ponegde sa slabom kišom.
Tokom dana se očekuje prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Maksimalna temperatura do 17 stepeni. U petak i za vikend jutro će biti sveže. U kotlinama i dolinama i maglovito. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Temperatura u postepenom porastu. Jutarnje od 10 do 14. Najviše dnevne od 22 do 26 stepeni. U nedelju posle podne i uveče na zapadu i jugozapadu promenjivo oblačno, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom. Bio prognoza i meteoropatske reakcije za četvrtak 28. maj. Očekuju se nešto povoljnije biometeorološke prilike za hronično obolele osobe. Astmatičari mogu osetiti izvesne tegobe, naročito u jutarnjim satima. Problemi sa snom i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju se preporučuje dodatna opreznost. Niži procenat naplate dugovanja javnog preduzeća Ingas iz Inđije. U Sremu najveća prosečna zarada u Pećincima, najmanja u Irigu. U današnjoj emisiji o razlozima farmera koji napuštaju proizvodnju mleka. Pekarski dani u Rumi. Pravoslavna crkva u Inđiji spremna za proslavu gradske slave. Inicijativa za smenu rukovodstva u Fudbalskom savezu Vojvodine. U četvrtak ujutru hladno, 9 stepeni, tokom dana razvedravanje, maksimalna do 17. Za sredinu 22. radne nedelje, za sredu 27. maj, to bi bilo sve. U Sremu danas radio televizije Mega iz Inđije. Televizijska repriza je večeras u 9:30 i sutra ujutru u 7:30. I podsjećam vas da svakog radnog dana u 4 popodne ovu emisiju možete slušati na našem radio programu. Hvala vam što pratite programe radio televizije Mega iz Inđije.